Policija i dalje ispituje pod kojim okolnostima je preminuo prvooptuženi u aferi citostatici, bivši direktor Instituta za onkologiju Nenad Borojević. Pa policija će naravno istražiti, izvršiti kriminalističku obradu ovog događaja. Naravno da koliko je meni poznato i koliko me je policija informisala, znači dosadašnjom analizom sve ukazuje na to da je reč o samoubistvu. Afera citostatici ili afera Kraba dobit će epilog bez prvooptuženog. Borojević i još osmoro lica optuženi su da su primali mito od farmaceutskih kuća i nameštali tendere prilikom nabavki citostatika. Po pravilu, kada se desi smrt optuženog, sud posebnim rešenjem obustavlja postupak u odnosu na to lice, a u odnosu na sva druga lica postupak se nastavlja tamo gde je stao u trenutku poslednjeg odlaganja. Borojević je i pred sudom govorio da mu je nuđeno da plati kako bi se spasio krivične prijave koja je već bila napisana. Ja sam se zaista mnogo puta zapitao da li sam pogrešio kada juna meseca prošle godine nisam prihvatio ponudu da budem spašen od krivične prijave koja je tada očigledno već bila napisana. Naime, meni je predlagano da platim izvestan iznos novca kako bi na neki način bio uklonjen iz ove krivične prijave. Ja to nisam uradio, nego sam, koliko se sećam, 28. juna prošle godine otišao u MUP u 29. novembar i javio se inspektoru i dao izjavu u vezi sa tim. O tome postoji službena beleška. Policija najavljuje da će proveriti ove navode. A naravno, ukoliko je bilo kakvih pritisaka, iznuđivanja ili ucena ili traženja novca, svako ko je u tome učestvovao, naravno, mora da odgovara. Borojević je se na teret stavljalo da je u više navrata naplatio 11 miliona dinara, a on je na suđenju negirao da je primao mito. Ja sam prijavio Agenciji za borbu protiv korupcije postojanje ovih ugovora, tamo sam ih nabrojao. To da se ovi ugovori koriste kao sredstvo ili metod davanja mita, odnosno sredstvo ili metod primanja mita, potiče, ja sam siguran, iz nepoznavanja suštinske veze ili suštinskog nepoznavanja veze između lekara i farmaceutskih firmi. A to je opet zlonamerno tumačenje ove veze koja postoji. Inače, sud je sredinom decembra doneo odluku da se Borojeviću privremeno oduzime deo stana u Pop Lukinoj ulici u Beogradu. U tom rešenju je navedeno i da se stan, bez obzira na odluku o privremenom oduzimanju, ostavlja na korišćenje porodici Borović do donošenja odluke o eventualnom trajnom oduzimanju. Borojević je bio uhapšen 30. juna 2010. godine u okviru policijske akcije Kraba. Branio se sa slobode uz narukvicu za elektronski nadzor.